Evropska unija preko UNDP-a finansirala je rekonstrukciju fiskulturne sale u osnovnoj školi Dušan Radović, nabavku sanitetskog vozila za službu hitne medicinske pomoći i zaposlenje dva socijalna radnika u Centru za socijalni rad Pirot koji rade sa decom i porodicama migranata. Veliku zahvalnost dugujemo Evropskoj uniji i UNDP-u preko programa Otvorene zajednice uspješne zajednice. Evropska unija je donirala značajna sredstva gradu Pirotu. Donirala je preko 120.000 eura, kao i drugim lokalnim samoupravama, i to u smislu rekonstrukcije objekata, nabavci opreme i sredstava, a također i angažujući kroz rad stručne ljude koji su angažovani u pojedinim ustanovama i osiguravajući da te ustanove normalno pružaju svoje usluge lokalnom stanovništvu, ali i migrantima na četvrtom kilometru. Našu školu je od prošle školske godine prošlo 30 učenika iz prihvatnog centra. Zahvaljujući kolegama iz Centra za socijalni rad, bit će jedno lepo predavanje, radionica za roditelje, učenika migranata i naših roditelja, a također naši profesori fizičkog vaspitanja su pripremili dole sportske aktivnosti za učenike naše i učenike iz prihvatnog centra. S obzirom da se pojavio veliki broj migranata, da i među njima ima puno dece koja su uz pratnju nekog odraslog lica, roditelja, srodnika, ali ima i one dece koje su bez pratnje. Mi kao organ starateljstva, zahvaljujući pomoći UNDP-a i IOM-a, dobili smo mogućnost da dve mlade koleginice budu članovi našeg tima za zaštitu maloletne dece, i njihov zadatak je prevashodno rešavanje problema i pomoć toj deci za zbrinjavanje nadalje i za nastavak njihovog puta pridruživanja svojim članovima porodice do momenta kada se budu oni stalno ili negde preselili na određeno mesto koje su zacrtali. Nekada smo imali 7 centara, još uvek imamo 7 centara, međutim 4 centra su aktivna i u tih 4 centra imamo nekih 600 do 700 migranata, imamo još mesta, ali to je trenutno stanje, zato što oni jednostavno žele da idu dalje prema severu. Ovo su ipak ulazne tačke. Trenutno 166 imamo u Pirotu. Dimitrovgrad trenutno je u fazi mirovanja, pa tako da sve što uđe iz Bugarske bude jedno vreme ovde. Osnovna škola Dušan Radović je škola u kojoj su uključena deca izbjeglica i migranata smeštena u prihvatnom centru u Pirotu. Trenutno ovu školu pohađa 658 učenika, uključujući i 6 dece iz migrantske populacije.